Pa, ne znam kakve će biti reakcije, ali bilo kakve da jesu reakcije ako se radi po zakonu i ako se utvrdi da je neko kriv za neko krivično delo, odnosno da postoji indicije da je on kriv, pa se kroz istragu to dokazuje i na način da onaj koji je okrivljen bude priveden. Sve te reakcije su normalna pojava, ali one ne smiju da skrenu tužilaštvo sa puta dokazivanja istine.